Predstavnici Rusije i Ukrajine sreli su se prošle nedelje u Ujedinjenim Arapskim Emiratima kako bi razgovarali o mogućoj razmeni zarobljenika, koja bi bila povezana sa nastavkom izvoza ruskog amonijaka u Afriku i Aziju preko ukrajinskog cevovoda, rekla su Reutersu tri izvora upoznata sa sastankom. Izvori su naveli da je u razgovorima posredovala zalivska zemlja i da nisu bile uključene Ujedinjene nacije, uprkos tome što su Ujedinjene nacije imale centralnu ulogu uz Tursku u potpisivanju sporazuma o izvozu žita i veštačkog đubriva iz Ukrajine i Rusije. Ruska i ukrajinska delegacija putovale su u Abu Dabi 17. novembra, gde su razgovarali o tome da se nastavi izvoz ruskog amonijaka, a da se za uzvrat oslobodi veliki broj ukrajinskih zarobljenika, ali i ruskih, dodali su izvori. Reuters ističe da za sad nije mogao da utvrdi koliki je napredak postignut tokom razgovora. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.